Evo i ja da krenem kao i poslanici vladajuće većine, nek čuju građani Srbije. Ja podržavam ovaj amandman i smatram da nisu dati elementi na osnovu koga bi ovaj sporazum bio dobar po građane Srbije. Zapravo mi sporazum nemamo. Uvešću malo inženjerske logike u ovo tumačenje, a ne samo finansijske. Ukoliko u tom sporazumu stoji ko je isporučilac opreme za rekonstrukciju pogona za otpepeljivanje, kao i poboljšanje energetske efikasnosti na daljinskim sistemima, mi bismo možda mogli jasnije da definišemo i ove elemente što se tiče kredita i da ne budemo možda tako strogi prema njemu. Međutim, ako je nemački proizvođač, što je moguće da u tom sporazumu bude, u sporazumu vezan da bude i isporučilac opreme, onda se opet po ko zna koji put dešava jedna stvar pogubna po Srbiju. Nemačka je napravila jedan dobar posao, kamatne stope izgledaju niske, ali za Srbiju je to jedan poguban posao, odnosno građani Srbije će vraćati kredit, a Nemačka će svom proizvođaču mašinske opreme za rekonstrukciju pogona vratiti sredstva koje je dala kao zajam Srbiji, kredit Srbiji. Te bih ja molila gospodina Antića da nam to pojasni malo, da nam da te elemente, da li u tom sporazumu osim tih finansijskih elemenata ima i ovih inženjerskih elemenata, a koji se direktno odnose na rekonstrukciju pogona za otpepeljivanje, kao i poboljšanje energetske efikasnosti na daljinskim sistemima. Hvala.